Nemam pojma od toga. Da li znate ko je on bio? Pa zna se šta je bio. Pročujni čovjek koji je bio najsnažan možda u svetu. A priča se da ga ubila neka mafija sad. Šta je tu istina? Ne zna se. Znao sam, on je poginuo davno. Na primjer kad su se u borbu tepali tamo. Recite nam, ko je bio Bruce Lee? Pa ne znam da imao prvi deo Bruce Lee. Vi ste gledali onaj film Kuj koja, drugi deo? Da, da. I kažete mi, fabula i radnja filma vas podsjeća na jedan... Mnogo dobro, mnogo, mi to obožavamo, mi to da je žena ga otruvala tamo sa nešto tamo i tako pričaju, znači dobar je bio Delija, mi uvijek pustamo to i slušamo i sve. Bruce Lee bio je čovjek je kao, na primjer kao prečujen, dobar sportisti i dobar je bio oduševljen, dobar je bio i oduševljen i ljubazan je bio. On je bio karatista, tepač. Je li bio prvak? Bio. Znači ne đak prvak, nego prvak u kung fu. Prvak u kung fu jeste tamo šta ja znam, stavio se u struju, vežbao mnogo, popio neko leko i tako je umro.